Ne stišavaju se političke nesuglasice u vezi sa hapšenjem Ejupa Ganića. Beograd iščekuje odluku suda u Londonu o izručenju. Dobro večer. Uoči sutrašnjeg odlučivanja nadležnog suda u Londonu o zahtjevu Srbije za izručenje Ejupa Ganića u Bosni i Hercegovini ne prestaju političke nesuglasice oko njegovog hapšenja. Iz Republike Srpske jasna poruka da Ganićeva odbrana ne bi trebalo da bude finansirana iz budžeta Bosne i Hercegovine. Šef BiH diplomatije Sven Alkalaj potvrdio je da je samostalno, bez prethodnih konsultacija sa svojom zamjenicom Anom Trišić-Babić, poslao protestnu notu Srbiji. A glavni tužilac Bosne i Hercegovine Milorad Barašin pozvao je osumnjičene za zločine u Dobrovoljačkoj da iz bezbjednosnih razloga ne napuštaju teritoriju Bosne i Hercegovine. Iz Barašinovog poziva putem federalnih medija upućena je poruka osumnjičenim za ratni zločin u Dobrovoljačkoj da su bezbjedni u Bosni i Hercegovini. To je sramota, kaže Dušanka Majkić, zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Svima je poznato, naročito onima koji treba da odgovaraju za učinjene ratne zločine, da dok je Milorad Barašin na čelu tužilaštva, da im se ništa loše ne može dogoditi. Portparol tužilaštva BiH Boris Grubešić potvrdio je autentičnost Barašinove izjave. Naveo je da se u tužilaštvu BiH od kraja 2006. godine vodi istraga u predmetu Dobrovoljačka protiv najmanje 10 lica. Ima opravdanje zbog čega Ganić i ostali osumnjičeni za zločin u Dobrovoljačkoj do sada nisu uhapšeni i procesuirani. Nije bilo potrebe jer su ti osumnjičeni dostupni pravosudnim organima Bosne i Hercegovine na poznatim adresama i mogu se pozvati radi saslušanja. U slučaju Ganić i njegovom oslobađanju veoma je aktivan šef BiH diplomatije. Danas je potvrdio da stoji iza protestne note upućene Srbiji zbog zahtjeva Velikoj Britaniji za hapšenje Ganića bez saglasnosti svoje zamjenice Ane Trišić-Babić. Ne treba mu nikakva saglasnost. Drugo je pitanje saradnja. Saradnja je jedno drugo, saglasnost mu ne treba, da tu budemo jasni, i on je odgovara. Ako je ministar nešto uradio, predsjedništvu naravno, da ima pravo koje rukovodi vanjskom politikom da pozove i prozove ministra. Ovom izjavom Alkala je pokazao da ipak isključivo sluša samo svog stranačkog šefa Harisa Silajdžića i da ga ne interesuje mišljenje najbližih saradnika, pogotovo onih koji dolaze iz Republike Srpske. U ovom slučaju da je postojala neka nakana da se Srbiji uruči nota, tu odluku bi trebalo da je donijelo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Dakle, da skratim, ovo je jedan samovoljan akt. Poslanici i delegati iz Republike Srpske najavili su da će na narednim sjednicama skupštinskih domova postaviti pitanja u čije ime i o čijem trošku je savjetnik bošnjačkog člana predsjedništva BiH Damir Arnaut putovao u London i lobirao da Ganić bude oslobođen iz tamošnjeg zatvora.